Formiranje udruženja poslovnih žena Subotice se sprovodi u okviru projekta Razvoj mreže udruženja poslovnih žena Severoistočne Srbije, čiji je nosilac i realizator udruženje poslovnih žena Srbije, koje postoji u Beogradu 15 godina, ali i uz finansijsku podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu. Naime, prilikom ove ideje da se napravi mreža i da se uticaj udruženja širi na druge regione i druge gradove, sem u Beogradu gde postoji, kažem, jednu i po deceniju, fokus je bio na dva grada i na dva regiona, Suboticu na severu i Zaječar na istoku. Američka ambasada je nameravala da finansira dva projekta, znači u Subotici i u Zaječaru, sa ciljem da pomogne širenje mreže, da bi se obuhvatili različiti delovi Srbije i u pogledu ekonomske razvijenosti, u pogledu nekih drugih specifičnosti, kulturološkog obrasca, nacionalne pripadnosti itd., kao i zagovaranje politika koje će unaprediti uslove poslovanja žena u Srbiji. Znači, cilj udruženja i u Beogradu, udruženja poslovnih žena Srbije i ovih lokalnih ispostava, između ostalog, ne samo prilikom delovanja na lokalnom nivou, jeste i da se deluje na ekonomsku politiku u smislu unapređenja mera i kreiranja posebnih podsticajnih mera za podršku preduzetnicama, a zapravo ekonomska politika treba da kreira mere podrške preduzetništvu koje će biti ne samo u funkciji razvoja ženskog biznisa, nego i generalno da te mere budu podsticajne za privredu. Formiranje udruženja ima za cilj da žensko preduzetništvo, koje je važan faktor u lokalnom ekonomskom razvoju, bude vidljivije i da lokalne opštine kao i vlada budu upoznati sa njegovim doprinosom, naročito sa ulogom preduzetnica u vođenju porodičnog biznisa. S obzirom da će i ovo udruženje, koje je praktično naslovljeno od strane Američke ambasade, osnivanje udruženja poslovnih žena Severne Srbije sa sedištem u Subotici, ovo udruženje će nastojati da bude faktor lokalnog ekonomskog razvoja i pored rada sa preduzetnicima, znači održavanja tribina, održavanja razgovora mentorskog tipa sa pozitivnim iskustvima iz biznisa, upoznavanje sa raznim merama i olakšicama u vođenju biznisa, za dobijanje kredita, za korišćenje nekih drugih sredstava, izvozne mogućnosti. Znači, govorit će se o raznim korisnim merama iz privrednog ambijenta koje će pomoći preduzetnicima, ali kažem i kao faktor lokalnog ekonomskog razvoja mi ćemo nastojati da sarađujemo sa Kancelarijom za lokalni ekonomski razvoj, čiji je to i deo posla, i sa regionalnom privrednom komorom, naravno i sa drugim potencijalnim firmama koje bi predstavljale podršku ovom novom udruženju.